Jana Švec, Oskar Davičo, odlomak iz pesme Detinjstvo. Deda je umro sasvim obično. Kao ništa. Kao da spava. Kao da će sutra, rano izjutra, ustati da ode do tržišta. Deda je umro sasvim iznenada. Čim su otišli gosti. Čim je mama vrisnula i pala, tada kada su nas u grlu počele bosti neke kosti, koje nisu bile kosti. Tada su pojurile zapaljene sveće. Tada su muve bez glave pojurile svim sobama. Gore, dole, kao da nešto traže. One su se prosto ubile tražeći nešto malo. Nešto što su noćas izgubile. I nijedna sveća i nijedan čovek nije znao da kaže šta je to nešto što sveće svećama traže. Tada su samo ormani duboki zaječali promuklo. Tada je ogledalo preko naših gvozdenih lica od straha prepuklo. Tada je mrak u ljudima zaplakao. I ljudi su sa njim u mraku plakali. Svu noć me san nije dotakao. Svuda sam bila, sve pitala. Do zore skakala po sobi u kojoj sam plakala. Onda sam istrčala iz kuće vriska i nereda da probudim decu naše ulice. Hej, deco! Noćas sam videla kako je umro moj dobri čika deda. Videla sam celu golu noć. Gledala sam je budna. Videla sam kako veliki ljudi plaču kad umiru stari. Plaču isto kao kad malo dete padne i kad se jako udari. Videla sam ptice bola na ujkinom licu. I mamine slane oči što tako bole. I videla noć kako izvlači suncobran dana iz crne futrole. Videla sam, sve sam videla sam. Videla sam i dan. Kako se porađa hladno. Kao da se noću ništa, nikad ništa ne događa.